Ćao svima, nastavljamo priče o fudbalu, nadam se da ste dobro. Nastavljamo temu koju smo započeli, znači svetski i evropski fudbal i gde je Srbija trenutno, čemu da se nadamo i kako da posmatramo stvari. Rekao sam pre neki dan da sam ja fasciniran koliko mi ne koristimo potencijal evropskog i svetskog fudbala. Mislim da je to mnogo veća naša šansa od seniorskog fudbala, evo naročito nakon, sad je to već višegodišnjeg niza loših klupskih rezultata. Reprezentacija, dobro, vratilo se neko poverenje u našu fudbalsku seniorsku reprezentaciju. Bili smo na mundijalu, kvalifikovali smo se na evropsko prvenstvo, idemo na evropsko prvenstvo. Znači, fudbal se tu dešava, međutim još uvijek nije to sad onaj zamajac da roditelji krenu, da deca krenu, da fudbal bude ponovo onako najmasovniji sport, da budu pune škole fudbala. Još uvijek je to vrlo onako loše, individualno, a fudbal je kolektivni sport i onda je loše pristupati individualno ka njemu. Ovo što sam počeo, znači šta smo rekli, kratka retrospektiva. Euro 24, evropski fudbal, seniorski evropski fudbal, međutim UEFA, znači Evropska asocijacija fudbala, ima i druge formate za mlađe igrače. I to su formati koji su fantastični za razvoj fudbala. Da li imate dete u fudbalu, da li ste trener, da li hoćete da možda postanete trener? Evo iskreno, postoje neke edukacije. Vidim da Fudbalski savez Beograda je pokrenuo neku UEFA C licencu. Znači, ja mislim da našem fudbalu treba mnogo trenera, klasičnih trenera, kondicionih trenera, fitness trenera, trenera snage, trenera tehnike. Mislim da kogod je negde na klackalici, a voli taj sport ili je učestvovao u tom nekom sportu kao dete, treba možda da razmisli da upiše neku školu za sport ili neki kurs ili neku licencu, možda da poveže to znanje iz detinjstva i da eventualno nadogradi sa nekim sertifikatom. Jer pitanje je samo trenutka kada će taj fudbal postati masovan. A onda neće biti dovoljno kapaciteta da to se primi. Jer treninzi traju, utakmice traju to. Znači, kratak je dan kada je trening i eventualno neka utakmica, oporavak u toku. Format evropski, znači šta smo rekli, UEFA, U21 turnir, znači za razliku od seniorskog igra se na 2 godine. Znači, neparne godine, evo ove godine, 2023. je Engleska osvojila i trenutno je prvak Evrope. Znači, U21 su igrači, kako da objasnim, na dan kvalifikacija, na prvi dan, prvu kvalifikacijonu utakmici, svi moraju biti mlađi od 21 godine. Znači, navršena 21 i mlađi od 21 godine. Znači, tu su uglavnom igrači od nekih 21, 20, 19, retko već neki igrač od 18 godina je tu. To znači da je on kvalitetan ili da ga je doveo trener ili da je sad selektor. Ne ulazim u sad selekciju. Selektori nekad ne biraju najbolje. I razumem roditelje koji se bore. Jer pazite, ja ću raditi i mlađe selekcije, nego, eto, znači, da se držimo naslova. Neko dete može da igra u 18. i u 20. pošto na 2 godine taj turnir. Ili može da igra u 19. i 21. 2 evropska ta neka prvenstva za tu kategoriju. To je veliko iskustvo, pazite. Da li je neophodno da vam dete prođe kroz reprezentativne selekcije? Iz mog ugla ne. Zato što ako se tu, kako je to zamišljeno? Znači, to je zamišljeno da se vi okupljate u nekom kampusu, da je to sad neki profesionalizam, u Srbiji je to u Staroj Pazovi. Znači, i to je dobro. Dobro je da postoji neki nacionalni centar fudbalski, ali to ne znači da se u njemu najbolje radi. Pa pazite, na zapadu je sve privatizovano, sve su privatni centri. Znači, sve je podređeno novcu, zaradi, kvalitetu, nagradama.
da ne ulazim sad u coaching, sad postoje znači deca koja uživaju u igri i postoje deca koji jure rezultat, jer moraju da ga ostvare zbog roditelja, zbog finansijske dobiti. Potpuno druga tema, ja sam napisao i rad na taj osnove coachinga, to je 20 strana publikacije. Znači, trener treba da razmišlja ko su mu deca, a roditelji treba da znaju da njihovo dete nije u 19, 20 ili 21 godini staro za fudbal, zato što super talenti, oni su u 17 već primećeni, to je neosporno, u 15, evo ja imam neke naše srpske fudbalere koji već imaju dvojna državljanstva, već je tu jagma oko njih, već je tu jedna velika onako medijska pompa. To su retki slučajevi, to su vanserijska deca, za koje čak to breme vanserijskog tog očekivanja može da bude i veliki teret. Realnost je, znači, da vama dete od 18. do 21. godine može da odigra 2 ciklusa evropskog prvenstva, što je dobro ako je reprezentacija dobra. Ako je reprezentacija loša, to je znači mučenje kroz kvalifikaciju, mučenje na turniru i nedolazak na turnir. Znači, ajde da izbalansiramo 50% za, 50% protiv. Iz mog ugla, reprezentacija Srbije trenutno za mlađe U21 nije dobra. Beleži jako loše rezultate i nema neki veliki uspeh. Tako da i nije neko gubljenje vremena što ta deca tamo nisu. Ali za reprezentaciju Španije, Italije, za reprezentaciju Engleske, koja je prvak Evrope, to je poen, to je pobeda, to je titula. Morate da znate ko vam je dete. Morate da znate koja je osnova njegovog ulaska u taj sport, u profesionalni sport. I postoje 2 puta, znači, ako je to dete, ako je to dete koje juri postignuće i koje juri rezultat i trofej i medalju, onda mu to prisustvo u toj reprezentaciji Srbije ništa neće značiti. Nije ovo nikakav apel marketinški protiv reprezentacije Srbije. Znači, evropski format pravi takmičenje koje, pazite, ono je marketinški vrlo propraćeno, medijski, tu je televizija, tu je novac, tu su sponzori, to je edukacija tih mladih fudbalera. Veliko je stvar, jer iskustvo je najveće bogatstvo u životu. Kroz iskustvo se gubi trema i kroz dobro iskustvo se stiže do rutine. Međutim, kada vas napune protivnički klubovi, recimo Poljska, Izrael, vi ni ne stižete do Španije i Italije. Tako da, gledajte, iz mog ugla, fudbal se bolje radi u Španiji, u Italiji, kako se zove, ne u Portugaliji, nego u Švajcarskoj se dobro radi fudbal tih godina, u Austriji se sada dobro radi fudbal tih godina, recimo, znači u Holandiji se dobro radi u Engleskoj se fantastično radi fudbal tih godina. U Srbiji trenutno 50-50. Ništa ne gubi vaše dete ako nije u tom formatu. Postoje drugi formati, postoje menadžeri koji mogu da vam to dete odvedu možda i u neku profesionalnu sportsku fudbalsku akademiju i da dobije šansu i da igra neke razvojne turnire koji su mnogo bolji od srpskih razvojnih turnira, jer dete vam verovatno i neće biti pozvano u reprezentaciju. Znači, to je 24 mesta, od koga su 3 golmana. Znači, šta je dobro? Šta bi bilo dobro za Srbiju? Za Srbiju bi bilo dobro da shvati, na primjer, koliko je organizacija tih takmičenja dobra, tih euro takmičenja, koliko je to, pazite, na 2 godine to euro prvenstvo, nije Evropa toliko velika. Drugo, domaćin dobija automatski poziv, što je opet prednost.
Ima, ne, jer se ne igraju kvalifikacije, igraju se neke prijateljske utakmice. Nema veze, opet, nije ovde tema tim i tehnika. Ovde je tema da je popularizacija naše zemlje i emocija koju fudbal šalje jako bitna. Vi sad, to evropsko prvenstvo, znači ima, šta smo rekli, da je to U21. Ono ima sistem kvalifikacija, fantastičan sistem kvalifikacija. To su brze kvalifikacije. Znači, ide prva kvalifikacija s jeseni, ide druga kvalifikacija s proleća, znači, da kažemo, elitna kvalifikacija ili jača grupa, i ide takmičenje. I vi imate 16 timova na završnici. Čak se dešavalo da država evropska deli, naprimjer sad kao kad bi Srbija i Mađarska bili zajedno organizatori, ili Srbija i Rumunija, i onda bi i Srbija i Rumunija bili automatski pozvani, znači ostaje još manje mesta za ostale. Tako da, to je jedno jako tesna konkurencija. To je elitno takmičenje. A nekako imam utisak da se to ovde medijski ne oglašava. Znači, na 2 godine elitno takmičenje, gomila sponzora TV prava, karata, gledalaca, podsticaj školama sporta, školama fudbala, pa i drugim sportovima. Zašto? Pa može fudbalu da se priključi i dete iz nekog drugog sporta, iz tenisa, iz atletike, boksa, ne znam, znači polako, pa to je 18, 19, 20, 21 godina, to je 4 godine razvoja, omladinskog razvoja, to su mladinci. Znači, nemojte da stalno potenciramo svetske zvezde imena, mi to nemamo, ni blizu, znači ni blizu. Naš trenutno najbolji i najskuplji igrač je Dušan Vlahović, koji, vidite i sami za njih, on je fantastičan, on je marketinški velika zvezda, njega deca obožavaju, on je najpopularniji, niko nije popularniji trenutno od Vlahovića. I ima svoje oscilacije u igri, ima svoje pritiske u italijanskom prvenstvu, koje je mnogo teško, zahtevno, on je mlad, ima i svoj privatni život, mora i to da sređuje, pa ko će da živi njegov privatni život, mora on da ga živi. Mora da voli, mora da stvara porodicu, odnose roditelje, kad je video roditelje? Pa ti fudbaleri roditelje vide 2 puta godišnje. I od 12. godine ih nema kući. Znači, nemojte, mnogo smo strogi prema... Mi smo tamo gde trebamo da budemo emotivni i grubi, tamo gde trebamo da budemo vredni, lenji, polako. Nemamo mnogo dobrih fudbalera uzrasta 18 do 21. Pojede ih mrak. Imamo neke seniore, imamo neku strašno talentovanu decu. Da li tamo, kad se oni okupe u reprezentaciji, pa onda ovi istiltuju roditelje, pošto mi to pričaju deca. Pa kaže, ovi fasciniraju, oni roditelji ne znaju kako se zovu posle skupa u reprezentaciji. To roditelji odlepe. To deca ne veruju, a roditelji ovako. Znači, tu ima raznih igara. To je rock'n'roll, jedan veliki rock'n'roll. Znači, šansa za Srbiju da bude organizator. Prednost je što ta takmičenja ne traže veliku gledanost. I odlična su za te neke države koje imaju te manje stadione. I to su ovi formati koje trenutno država Srbije napravila. Tih malih stadiona od 5, 8, 15, 16 hiljada gledalaca. To su stadioni koji se traže za taj format. Za tu vrstu takmičenja. I ostalo, mislim sad pričamo o U21 kao ipak prestižno, omladinsko, zrelo takmičenje. Tu i U21, tu su već neki igrači i profesionalci, ali nije loše da budu i amateri. Pazite, ja sam baš pratio, nije mnogo imena tu iz te reprezentacije izašlo. Tu vam pola odbacite u vodu, 5-6 imena vam je napravilo dalje reprezentativni staž, otišlo dalje u seniorsku reprezentaciju i sve to. Nisu svi. Šta još navesti? Srbija je bila osvajač, odnosno Jugoslavija, 78. godine. Zašto ovo navodim? Zvanično je Srbija preuzela jugoslovenske rezultate Jugoslavije. Da li su se ovi drugi odrekli tih rezultata ili smo mi
mi potencirali i to hteli, ne znam. Mi smo zvanično nasledili sve uspehe, pa čak i onu čileansku, prvaci sveta, ali ajmo da se držimo. 78. Jugoslavija beleži se kao Srbija, osvaja taj trofej. Moderna istorija, mi nemamo ni finale. Ne znam da li ima jedno četvrtfinale. I u principu, pazite, to takmičenje ima trofej, ima badge koji vi nosite da te 2 godine da pokažete da ste tu najbolji. To je sad neki novi sistem, vidim da to ima i svetski prvaci, evropski prvaci, to je taj sistem nekog badge-a koji ti imaš pravo da nosiš, amblema koji ti imaš pravo da nosiš ako si prvak sveta. Zanimljivo. Tu postoji, znači, igrač turnira, tu postoji zlatna lopta turnira i zlatna lopta na kraju sezone za najboljeg strelca tog uzrasta i postoji najbolji tim prvenstva. Možda za navesti da je naš odbrambeni igrač Bane Ivanović jedini gde sam ja našao da je bio od poznatijih, da je bio u idealnoj reprezentaciji takmičenja UEFA u 21. Uz, naravno, sve ostalo. Tako da, eto, taj format je nešto na što mi trebamo da obratimo pažnju i da svi malo uložimo mentalnu, fizičku energiju, ali opet kažem, pošto to se fudbaleri su porodični ljudi, vole svoju porodicu, porodica je puno uložila u njih, apsolutno je ta porodica i negde i važnija od saveza i bitnija, jer igrač prođe kroz taj savez i nastavi da živi sa svojom porodicom. Znači, apsolutno malo biti agresivniji što se tiče tog marketinga i ja želim da Srbija dobije da organizaciju takmičenja u 21 i želim da dobijem organizaciju možda i drugih formata, ali želeo bih i da malo ozbiljnije pristupimo tom takmičenju i da probamo da osvojimo to takmičenje. A inače, ja ću nastaviti u klipovima, postoji i FIFIN turnir i to će biti moj sledeći klip koji je, to su olimpijske igre. I pazite, na te olimpijske igre se plasira i finalista i pobednik tog evropskog prvenstva. Tako da, nije to baš, znači, nije da nema dalje, ima dalje. Nije nebitno, jako je bitno. Kada god vaša zemlja može da se predstavlja i kada god vaš tim, vaša himna i vaš amblem može da se predstavlja, vi to treba da uzmete. Ovo je neka ideja, ja ću napraviti sad seriju klipova na tu temu. Upoznao sam vas sa tim, znači UEFA u 21 turnirom. Idemo dalje, pratite, bit ćemo na kanalu zajedno, nadam se, i onda ćemo još shvatiti tu celu sliku. Slika je vrlo komplikovana, zato što je ta piramida fudbala mnogo dublja od onoga vrha koji je taj euro na 4 godine i mundijal koji je na 4 godine. 4 godine je dug period. Ne samo što te kvalifikacije traju 2. Znači 2 godine su kvalifikacije za taj mundijal i za taj euro, nego što mi imamo vrlo vredna i dobra takmičenja, nagrađivana takmičenja i u formatu ispod, koji smo, mislim, pocenili i zanemarili. Toliko za sada, pa se vidimo.